إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم أما بعد. Mi smo u našem zadnjem predavanju došli do sure Al-Fatiha, je tako? Kazali smo da ćemo početi sa surom Al-Fatiha s komentarom. A prva dva predavanja koja smo imali, računat ćemo neka budu nekakav kratki uvod, znači u ono što predstoji, inšallah ta'ala, nakon toga. Sura Al-Fatiha ima brojne svoje odlike. To je veličanstvena sura koja je pohvaljena u brojnim hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Došlo je u hadisu kod Tirmizije od Ubeja ibn Ka'ba radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nije objavljena ni u Tevratu, ni u Inđilu slična njoj. Ni u Tevratu, ni u Inđilu, znači nema slična ovoj suri. Ona je Es-Seb'ul Mesani, 7 ajeta koji se stalno ponavljaju. Ponavljaju se, znači, u namazima, učeći. I ona je podijeljena između roba i gospodara, te barake o tebe. Podijeljena je i taj dio o podijeljenosti, znači sure Al-Fatiha između klanjača i uzvišenog Allaha bilježi ima Muslim u svome sahihu. I prethodni dio hadisa je kod Tirmizije u njegovom sunenu i on je vjerodostojan, ima vjerodostojan lanac prenosilaca. Imam Malik je zabilježio da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pozvao Ubeja ibn Ka'ba dok je klanjao i spomenuo ovaj hadis. Spomenuo znači o vrijednosti ove sure. Pa čovjek, braćo, kada uči tu suru namazu, zna šta uči, kakva je to vrijednost. Da ti nije to puko izgovaranje da završiš. Ti tražiš od gospodara. Najljepše što možeš učiniti jeste pohvala tvoga gospodara onim što zaslužuje, a to je prvi dio sure Al-Fatiha, a drugi dio sure tražiš sebi. Ono bez čega ne možeš. Zašto je vežan tvoj život. A najpreče od toga jeste da te uzvišeni Allah uputi na pravi put i da te učini istrajnim u tom putu. Zabilježi imam Buhari u svome sahihu od Ebu Saida ibn Mu'alla radijallahu anhu. Kaže, klanjao sam u džami. A kada se u šerijatu kaže el mesđid, misli se na džamiju u Medinu. Misli se na džamiju u Medinu. Znači na medinsku džamiju, to je elme. Osim Allahu dragi, ako je priča vezana za neku drugu džamiju, pa se spomenje sa određenim članom, onda se odnosi na ono o čemu je riječ. U protivnom, samo bio sam u džamiji, izišli smo iz džamije, ušli smo u džamiju, našao sam ga da sjedi u džamiji, to je, osim ako ima, šta? Dodatni nekakav, tako, da kaže bio sam u Mekki, ušao sam u džamiju. Onda je ušao u Mesdžidul Haram, ušao u poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, džamiju. Kaže, klanjao sam u džamiji, pa me je pozvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, pa mu se nisam odazvao, bio sam na namazu. Pa sam mu rekao, nakon toga Allahov poslanik kaže, klanjao sam. Kaže, zar ti nisi čuo da uzvišeni Allah kaže, isteđibu lillahi volir rasul. Odazovite se Allahu i poslaniku. I da da'akum, kada budete pozvani, odazovite se. Što mi se nisi odazvao? Kaže, ja ću te poučiti, kaže, o Ebu Sa'ide, ili Ebu Sa'ide ibn Mu'alla. Kaže, ja ću te poučiti, kaže, najveličanstvenijoj suri u Kur'anu, prije nego što iziđeš iz ove džamije. Pa me uzeo za ruku, kaže, pa kada smo se htjeli izaći, samo što nismo izašli, rekao si, kaže, Allah poslanič, prije što iziđeš, da ćeš, nego što iziđemo, da ćeš me poučiti. Pa mu je proučio suru, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Kaže, to je
Eseb'ul mesani, to je 7 ajeta koji se ponavljaju i to je veličanstveni Kur'an koji mi je dat. Pa je poslanik sallallahu alejhi ve sellem poučio šta? Ashaba suri, iako on znao tu suru, ali mu je spomenuo, znači da mu ukaže na vrijednost čega? Na vrijednost te sure. I zato je čovjeku dobro, najbolje što može biti za tebe kao vjernika jeste da gledaš djecu malu ili nekoga ko ne zna suru i da ga poučiš suri Al-Fatiha. Poučiš ga toj suri, cijeli život što uči i što klanja imaš nagradu. A mora je svaki dan ponoviti 17 puta, u protivnom doveo je svoj islam u pitanje. Pa poučiti nekoga Fatihi, znači to je najbolja sura koju može nekoga čovjek da pouči. I ovdje kaže se, u hadisu je došlo da je čovjek trebao odnosno da je Ebu Said trebao da prekine namaz kada ga je pozvao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I jedan dio učenjaka kaže, malikijski učenjaci, dvojica Kadija, Abdul Wahhab i Walid, kažu da je čovjek dužan da prekine namaz i da se odazove poslaniku, sallallahu to zastupa jedan dio šafijskih pravnika. I oni kažu, treba znači da se odazove ili poslaniku, sallallahu samo što se razilaze da li je namaz tad pokvaren. Kada se odazove i ponovo se vraća, da li će nastaviti namaz ili da je ispočetka. To je razilaženje među pravnicima. U protivnom, treba se šta odazvati? Poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem. Kao što je čovjek, tako, da se odazove majici svojoj kad klanja na filu, kao što se Đurejč klanjao tako, pa se nije odazvao svojoj majici, nego odabrao namaz. Da se supruga odazove muž je pozove. To je razilaženje. Hanbelije i Šafije kažu odazvaće mu se. A Hanefije i Malikije kažu neće. Osim, kaže, ako je muž takva vrsta insana da ne oprašta. Nema kod nje kratak fiti, on dok zovne, ne odazove se, dženaza se klanjala odmah samo. To se nisu odazvala. Ako je takva vrsta insana, onda će, kaže, odazvati mu se. Žena mužu. To je, znači, ukazuje na mjesto koga? Muža kod supruga. Jer kao što je u naše vrijeme, praktično se to tako može vidjeti, kaže mu, šuti šta ti znaš. Jesi pametan. I izraze, ali tako? Žene Selefa kažu, pričale smo sa našim muževima kao što se priča sa vladarima. Dođeš ti ispred vladara, pa ti si, znači, izvještačen da ne možeš više. Ti si uvijek osmijenut, ti si da ti neko, ne znam, da ti dole, da ti stopala odsjeca, ti se smješkaš sam. Pričaš najljepše izraze, koristiš, uvijek mu se zahvaljuješ, uvijek je on u pravu, ne može biti u krivu. Kaže, tako smo mi sa muževima pričali. To je bilo u vrijeme koga? U vrijeme Selefa, a u vrijeme Halefa, kao što vidite. Dobro. Ovaj hadis Ebu Sa'ida ibn Mu'alla, autor će spomenuti još jedan put u suri Al-Anfal. Kad dođemo do sure Al-Anfal, a tada će ovi najcrniji, što ni najcrnije brade, a neki od nas neće ni biti ovdje. Allah bude na pomoći. Uglavnom, doćemo još jedan put do tog hadisa u suri Al-Anfal, ako nas uzvišeni Allah poživi. Kaže Mujahid radijallahu ta'ala anhu, rahimahullah, tako je preče kaza za tabine, da je šeitan 4 puta gorko zaplakao. Da je zaplakao kada je proklet i da je zaplakao kada je izveden iz dženneta i da je zaplakan kada je poslanik sallallahu alejhi ve selleme i da je zaplakao kada je objavljena sura Al-Fatiha. Jer to je tako, to njemu ne ide u prilog nikako. Rob hvali svoga gospodara s jedne strane i od njega traži drugo što mu njegov gospodar daje. A to je za njega najveća nedaća, jel tako? Jer on nam je najveći neprijatelj. Innehu lekum aduvun mubin. Uzvišeni Allah u Kur'an kaže na 4 mjesta da je on nama
otvoreni neprijatelj. Ne može se pravdati. Neprijatelj koji ti je objavio rat i neće, znači taj rat vrijedi dok uzvišeni Allah ne sudnji dan ne nastupi. Pa je njemu, znači, to jako teško palo. Sura Al-Fatiha ima i druge odlike i navode se u brojnim hadisima poslanika, sallallahu alaihi wa sallam. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Nesai u svom djelu Kubra, u Sunanu Kubra, veliki Sunan. Nesai ima svoj Sunan veliki koji je štampan u 13 tomova. A iz njega je izvađen mali Sunan koji zove Al-Mujteba, nešto zove odabran. Odabran, znači iz tog velikog je odabran mali Sunan. Pa je zabilježio u malom Sunanu, znači koji je najispravniji od svih sunena. Ispravniji i od Tirmizije, i od Ebu Davuda, i od Ibn Mađe. Jer imam Nesai je bio najžešći po pitanju ravija. I zabilježi Ibn Hibban, imam Hakim, od Enesa radijallahu ta'ala, on kaže, bili smo sa poslanikom, sa na putu, pa je, kaže, odsjeo na jednom mjestu i bio je u blizini mene. Pa mi je rekao, kaže, zar nećeš da te poučim najboljem Kur'anu? Znači, kaže, najboljem dijelu Kur'ana. Pa mi je, kaže, poučio, alhamdulillahi rabbil alamin. I došlo je u hadisu Ubade ibn Samita radijallahu anhu, koga bilježe Buhari i Muslim, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: nema namaza onome ko ne prouči Fatihu. Nema namaza onome ko ne prouči Fatihu. Pa je čak jedan dio učenjaka ovo shvatio na način da moraš učiti Fatihu kad klanjaš iza imama i da moraš učiti Fatihu svejedno učio imam na glas ili ne učio. Taman da klanjaš iza njega jaciju i on uči Fatihu, ti moraš proučiti Fatihu posle njega. Nema ti izlaza. I kada bi se gledalo, znači to je stav imama Šafije, to je imam Buharija odabro to mišljenje i drugi učinjaci, kada bi se gledalo, znači spolješnji hadis koji govori o tome, to je mišljenje izrazito jako. Znači da je znači Fatiha, da bez nje znači ne vrijedi namaz. I došao u hadisu kod imama Muslima od Ibn Abbasa, kaže, jedne prilike je bio Džibril kod poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, kaže, pa se čula jedna škripa, kao vrata kada se otvaraju. Pa je rekao, Džibril kaže, ovo je, kaže, otvorena su jedna od nebeskih kapija. Kaže, na njih je sišao melek. Prvi put se otvaraju, prvi put melek taj silazi na zemlju i, kaže, došao i rekao, poselamio i rekao, kaže, raduj se, o Muhammede, objavljena su ti 2 svjetla. Nije ih dobio niko prije tebe. To je sura Al-Fatiha i kraj sure Al-Bekara. Amena Rasul. I do kraja, jeli, Fansurna ala al-qawmil kafirin. Taj dio je objavljen, kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže dalje u hadisu, kaže, neće čovjek proučiti harf jedan od toga, a da neće dobiti ono što traži. A ti u Fatihi kažeš, iyake na'budu wa ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alejhim, gajril magdubi alejhim, wala dallin. Tražiš od uzvišenog Allaha srž onoga što ti je potrebno na dunjalku i na ahiretu. Pa će čovjek, znači, neće harf jedan proučiti, a da neće to dobiti. Pa da ne bi nekome palo teško to što ponavlja sura Al-Fatiha, ti tražiš najbolje što se može, jeli, tražiti. I došlo je da je sura Al-Fatiha podijeljena između roba ili tako gospodara uzvišenog, pa kada kaže rob, alhamdulillahi rabbil alamin, uzvišeni Allah kaže, moj rob mi zahvaljuje. Kad kaže ar-Rahmanir Rahim, kaže uzvišeni Allah, moj rob me pohvaljuje. A kada kaže Maliki yaumiddin, kaže, moj rob me veliča. A kada kaže Iyake na'bud,
tebe obožavamo, samo tebe obožavamo, ijake nesta'in, i samo od tebe pomoć tražimo, on kaže, tabarake wa ta'ala, ovo je između mene i moga roba, i mome robu pripada ono što traži, i nakon toga kada kaže, pa tako, ihdina siratal mustaqim, do kraja sure, to sve pripada, znači, to sve pripada robu. Pa imamo u Fatihi, znači, imamo 3 dijela. Prvi dio je vezan za gospodara azuđela. Drugi dio, a to je jedan ajet između roba i uzvišenog Allaha. Ijake na'budu wa ijake nesta'in. Samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoć šta? Tražimo, to se vraća na roba. I onda nakon toga ide šta? Rob. I tako je, znači, Fatiha lijepo podijeljena i zaista zaslužuje, znači, da to bude najljepša, da bude najveličanstvenija, jeli, sura u Kur'anu. I došlo od Ebu Hureyre, došlo je u hadisu koga bilježi ima Ibn al-Arabi u svome Muadžemu. Ima Muadžem koji je štampan u 3 toma. Zabilježi od Ebu Hureyre radijallahu anhu, ali njegove riječi, da je šejtan gorko zaplakao kada je objavljena Fatiha. I naravno, ove riječi Ebu Hureyre ne može govoriti od sebe. Pa bi ove riječi bile potvrda čijim riječima? Mudžahid. Spominjamo smo malo prije da je Mudžahid kazao, tako Mudžahid je rekao da je šejtan 4 puta gorko zaplakao. Ali ovdje je došla samo spomen čega? Znači, kada je objavljena sura El-Fatiha. Pa bi time možda mogli, da kažemo, ali ne mogu riječi tabijina pojačati hadis. Ni riječi ashaba čak. Hadis može pojačati samo šta? Hadis. Čak ni Kur'an ne može pojačati hadis. Ne može kazati ima hadis daif, ali kur'anski ajet na to ukazuje, pa je hadis dobar. Nema toga. To ne može. Nego može pojačati hadis samo šta? Samo hadis. Hadis pojačava, znači, hadis. Drugo je nešto kada dođe praksa selefa i tako dalje, to je zbog selefa i zbog njegovog ilma i slijedjenja i tako dalje, ali ne možemo, znači, na osnovu prakse selefa pojačati šta? Pojačati predanje. Dobro. Imamo i dosta hadisa koji govore o Fatihi, a koji su neispravni. Kao hadis Fatiha vrijedi za ono zašto ne vrijede druge sure mimo Fatihe. I kada bi stavili Fatihu na jedan tas vage, a stavili cijeli Kur'an na drugi tas vage, Fatiha bi prevagnula 7 puta. Hadis daif, nije ispravno. Hadis isto tako da je Fatiha lijek za otrov. Hadis daif. Fatiha lijek za otrov, znači proučiš Fatihu i piješ otrov i neće ti ništa biti. Nije. Znači hadis je daif. Hadis kada legneš u postelju, prouči Fatihu i kul huvallahu ehad i bit ćeš siguran od svega osim od smrti. Hadis daif. Hadis ko prouči Fatihu i ajetul kursi na jednom mjestu neće mu štetiti, neće mu navoditi urok ljudi i džina. Hadis daif. Da je Fatiha lijek od svake bolesti. Hadis daif. Da je Fatiha vrijedi kao 2/3 Kur'ana. Hadis daif. I drugo što se navodi, imamo vjerodostojni hadisa, znači o vrijednostima Fatihe, tako da nema potrebe, znači da se vraćamo na slaba predanja. Dobro. Islamski učenjaci se razilaze, mi smo sada spomenuli da je Fatiha najbolja sura i da je to najbolji dio Kur'ana. Pa se islamski učenjaci razilaze da li može jedan dio Kur'ana biti bolji od drugog. Znači, tu je razilaženje među islamskim pravnicima. Jedni kažu ne može biti. Ne može biti jedan dio Kur'ana bolji. Sve je to Allahov govor i znači on je isto vrijedan i mi dozvoljeno kazati da je jedan vrijedniji od drugoga. I to je mišljenje odabrao Ebul Hasan al-Ešari radijallahu rahimahullahu ta'ala i kadija Ebu Bekr ibn Tajib i Ebu Hatim al-Busti odabrao je to. Ko je Ebu Hatim al-Busti? Ste čuli za njega? Ebu Hatim al-Busti. To je Ibn Hibban.
Muhammed ibn Hibban, Busti, koji je bilo 354. godine, veliki islamski učenjak, koji ima svoj sahih, tako. Svoje djelo je Thikat, svoje djelo Međruhin i druga svoje djela koja je napisao. Odabrali su, znači, mišljenje da nije jedan dio Kur'ana vrijedniji šta od drugoga. Ne ti bi hajrin minha eu misliha. Ma nensah min ajetin eu nunsiha, ne ti bi hajrin minha eu misliha. Šta znači ta izmjena ajeta? Kaže, izmjena u smislu jednog po kome se radi, a drugi se stavlja van snage. U tom smislu je samo, znači, ostaje ta vrijednost. U protivnom kaže, ajeti su, njegovo značenje je isto. Jer kažu, ako kažemo da je jedan dio Kur'ana vrijedniji od drugoga, ukazujemo da onaj što je, ako možemo kazati, manje vrijedan, ne znam je li ispravni izraz, time smo degradirali vrijednost tog ajeta ili tog dijela, ili te sure ili tog dijela Kur'ana. Pa kažu, ne može se, znači, tako, ne može se tako kazati, jer to ukazuje na krnjavost, a kažu u Allahovim riječima nema krnjavosti. Dobro, šta znači onda nije objavljeno? Znači, isto bi bilo tako, Kur'an, Tevrat, Inđil, sve su šta iste? Sve to Allahov govori, iste su vrijednosti. Dobro, šta znači onda da takva nije objavljena ni u Tevratu, ni u Inđilu, kako se navodi u hadisima? Kažu, u smislu nagrade. Da je nagrada onome koje uči veća, zato što je objavljeno u ovome ummetu, a ovaj ummet je odabran iznad drugih ummeta, pa time ima šta i veću nagradu. A nije nešto, to je Allahova dobrota daje kome hoće, jel tako? Mogu ljudi, jel tako, rade isto djelo, dvojica ljudi, imaš 2 radnika si unajmio, rade jednako, isto, i svakom si dao po dnevnicu, oba dvojica zadovoljni, kažeš još jednom u 100, evo ti, još pola dnevnice od mene hedije. Daješ svoju dobrotu kome želiš, tako uzvišenje, ali daje dobrotu, ne poredeći ga, te barak tela ni sa čim, daje svoju dobrotu kome želiš šta od svojih robova. Pa se to odnosi na nagradu, a ne odnosi se na vrijednost čega? Znači, samih riječi. A najveličanstvenija sura značenje, kažu ovi učenjaci, jeste najvrijednija, znači, za učenje. Kaže druga skupina učenjaka, ne. Postoji i može se kazati da jedan dio Kur'ana vrijedniji od drugog. Može se kazati. Kažu, kada uzvišeni Allah kaže وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهٌ وَاحِدٌ لَا إِلَاهَ إِلَّا هُوَ الرَّحْمَنُ الرَّحِيمُ. Vaš Bog je jedan Bog. Nema Boga osim njega. On je milostivi sa milosti. I ajetul kursi, značenja ajetul kursi je ko čita. I suretul Ihlas. I drugi ajeti u tom smislu, kao završetak sure Al-Hašr. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, alimul gajbi wa šahada, huwa ar-Rahmanu ar-Rahim. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa, al-Meliku al-Qudusu, al-Salamu, al-Mu'minu, al-Muhejminu, al-Azizu, al-Jabbaru, al-Mutakebir. Ti ajeti koji govore o Allahu, o njegovoj jednoći, o njegovom vahdanijetu, o njegovim svojstvima, o njegovim imenima lijepim, tebarake o teala. Jesu li ti ajeti njihovo mjesto i njihovo značenje, je li isto kao riječi stvoritelja tebarake o teala, tebbet jeda ebi lehebin vo teb. Proklete neka su ruke Ebu Lehebove. Je li to isto značenje? Ovo je vamo srž vjere. Govoriti o gospodaru, njegovom vahdanijetu, gdje je većina dunjaluka zalutala. I spominje njegova lijepa imena. I kolika je korist ljudima u tome, u odnosu na to, su svakako Allahove riječi, ne izlazi znači iz tog, jel tako, kruga, Allahovog govora, međutim, vrijednost toga je puno veća. Vrijednost toga je, znači, puno veća. Pa je vrijednost se odnosi onda na šta? Ko bi mi kazao? Na šta? Na značenje. Na značenje koje nosi taj ajet. To je ta vrijednost. A nije vrijednost, je li tako, riječ ajet kao ajet sam po sebi.
nego značenje koje nosi i koje sadrži. Riječ sura El-Ihlas je sva vezana za gospodara. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem jel, sve je vezano za gospodara. Nema sure u Kur'anu da je sva vezana za gospodara osim sura El-Ihlas. I onda uzmemo tu suru i uporedimo ajete neke iz te sure sa ajetima koji govore, ne znam, o priči priješnjih naroda, u kojima svakako ima korist, bez sumnja Allahov govor. Međutim, razlika je u značenju i u porukama koje dolaze i dopiru do ljudi. Pa je u tom pogledu postoji šta razlika, ali ne razlika u smislu je tako, jer umanjiti vrijednosti ili bilo čime skrnaviti čast bilo čega iz Kur'ana isto, tu nema razilaženja. To definitivno. Pa je, znači, bez sumnje jače mišljenje i ispravnije, znači da postoje, znači, te razlike, je tako, znači, i to je mišljenje imama Ishaka ibn Rahavaje, imama ovoga ummeta Ishak. To vam je imam Ahmed. On nije ispod stepena imama Ahmeda. On je umro i prije imama Ahmeda na 3 godine. Umro je 238. hidžrske godine. Imam Ahmed je 241. I oni su bili, znači, bili su savremenici. Kada imam Ahmed bio u zatvoru, dugo je bio u zatvoru. Pa kada je pušten, spakovao se i krenuo iz Bagdada u Horasan, pod Ishaka. Pa kada mu je došao, kaže mu, pa Allah se smilovao, kaže, što si došao? Kaže, bojao sam se, kaže, da ti ne kreneš prema meni, da me posjetiš nakon izlaska iz zatvora. Pa nisam, kaže, htio, kaže, da se umaraš, nego sam ja došao tebi. Rahimehullahu ta'ala. I to je mišljeno dobro isto tako Ebu Bekr, Ibn Arabi, ima djelo Ahkamul Kur'an, ima djelo Kabez, komentar na Maliku Muvetu, i druga djela koja je napisao jedan veliki malikijski učenjak. I odabrao je to Ibn Hassar i drugi učenjaci, našli na osnovu hadisa Ebu Sa'ida i Ubej ibn Kaba, kada je rekao poslanik, kaže Ubeju, kaže, o Ubeje, kaže, koji je, kaže, ajet najveličanstveniji kod tebe? Pa sam mu rekao, Allahu la ilaha illa huwa. Ajetul Kursi. Pa ajetul Kursi, najveličanstveniji ajet, a sura El-Fatiha je najbolja sura. Pa se ne kaže da li je bolja El-Fatiha ili je bolji ajetul Kursi. Nego se kaže, ovo je najbolja sura, ovo je najbolji šta? Ajet. Ovo je najbolji ajet. Pa mu kaže poslanik, udari ga po prsima i kaže mu, o Ebul Munzire, kaže, Allah povećao tvoje znanje. Allah povećao tvoje znanje. Dobro. Je li ovo dokaz da je jedan dio Kur'ana bolji od drugoga? Je li nije? Jer ne dam da se spava na predavanju. Kako nije bolji? Pa kaže mu, koji je najveličanstveniji ajet? Kaže, ajetul Kursi. I poslanik kaže, Allah ti povećao znanje, udara ga po prsima. Kako mu je mogao poslanik odobriti nešto što je šta? Boj se Allaha, Munzir, to sam Allahove riječi, sve isto. Nije, nego odobrio mu to. Pa je to dokaz. To je dokaz, znači, i ovo je, kada se čovjek veže za dokaz i za argument, to je, znači, kao je tako, dušak naduvani za utopljenika. Siguran se, osjećaš sigurnost. Dok se odvojiš od argumenta, nemate, gotovo. Nestaješ. Kaže Ibn Hassar, kaže, čudim se, kaže, kako se mogu razilaziti ljudi, kaže, pored ovakvih argumenta. Čudim se kako se mogu razilaziti ljudi, šta, pored ovakvih argumenta. Ovo čuđenje nije potpuno na mjestu. Zato što se ulema razilazi. I ulema se ne razilazi ovdje, braćo, ovo je bitno da zapamtite, da shvatite. Oko argumenata u smislu da neko poriče argument, nego se razilaze u smislu razumijevanja i shvatanja šta? Ti dokaze. Pa niko nije porekao dokaz.
Niko nije porekao ni hadis, ni ajet, nego je, znači, razilaze se u razumijevanju i shvatanju toga. Pa je to poznato, znači, među islamskim učenjacima i može se odabrati tako prioritetnije mišljenje, a razilaženje je prisutno i ono se ne može, znači, negirati. Fatihi imaju značenja koja nemaju u drugim surama. Kaže se da je ona ukratko sadržala cijeli Kur'an. Da je ukratko sadržala cijeli Kur'an. A da je opet taj Fatiha sadržana u riječima Iyake na'budu wa Iyake nesta'in. Pa kao da je cijeli Kur'an u riječima Iyake na'budu wa Iyake nesta'in. I to je suština vjere čovjekove, definitivno. Ima 25 riječi i podijeljena je, znači, između čovjeka i njegovog gospodara, odnosno klanjača i njegovog gospodara. I u Fatihi se nalazi teuhid, i nalazi se ibadet, i nalazi se upute, i nalazi se opomene. Sve je to sadržano u Fatihi. Teuhid, jasno, ibadet, jasno. Upute i opomene naroda, znači upute da tražiš od Allaha da te uputi na pravi put. Da najbolja uputa koja može biti na zemlji. A opomene da ne budemo kao oni što su, tako, koji su uzvišeni na srdio i koji zalutali. Pa je zaista, znači, Fatiha jedna veličanstvena, velika sura. Prenosi se od Alije radijallahu ta'ala anhu da je govorio da su Fatiha i ajetul kursi i šehida Allahu ennehu la ilaha illa huwa wal melaiketu ulul ilmi kao ilmi taqis, tako ajetu sura Al Imran, i kul Allahume malikel mulk tutil mulke men teša, da su napisani na aršu ili okačeni su na aršu, nema između njih i Allaha pregrade. Tako bilježi imam Ebu Amr Dani u svome dijelu El Bejan i tako je zabilježi imam Edejlemi u svome dijelu Mustadul Firdaus. Međutim, ovdje je u lancu prenoslaca ima Al Haris ibn Umeir. Neki učenjaci su mu prigovarali, ima Muhammed ibn Zembur, ima prekid u lancu prenoslaca, pa će prije vidjeti da ova predaja neispravna i da je njen kontekst da je čudan. Da je njen kontekst čudan ove predaje. A u protivom ukazivala na vrijednost čega? Sura Al-Fatiha. Sura Al-Fatiha, je li tako? Ali, pored ovih hadisa, znači, koje sam spomenuli, je li tako, koji ukazuju na odliku ove sure i da je ona prva, znači, sura u Kur'anu, koju uzvišen Allah spomenuo, to je, je li tako, dovoljna odlika ovoj suri. Mi smo došli do imena sure Al-Fatiha i o tome ćemo, inša Allah, govoriti u našem narednom predavanju. Stvoritelja da nas pouči našoj vjeri sunnetu poslanika sallallahu alejhi ve sellem.